Skup na temu uloga i značaj stočarstva u razvoju agrara, očuvanju sela i obezbeđenju stanovništva hranivima animalnog porekla održan je u svečanoj sali Srpske akademije nauka i umetnosti, a razmatrani su aktuelni problemi stočarske proizvodnje i plasmana, kao i mogući načini njihovog prevazilaženja. Punom saradnjom do održivih rešenja, poručio je ministar za brigu o selu Milan Krkobabić. Na otvaranju naučnog stručnog skupa posvećenog stočarstvu u organizaciji Akademijskog odbora za selo i dodao jasno izražena politička volja, optimalna finansijska sredstva i znanje kao ključni resurs preduslovi su za iznalaženje adekvatnih i održivih rešenja za aktuelne izazove, razvojne, privredne i opšte društvene. Na skupu su učestvovali i članovi Srpske akademije nauka i umetnosti i resornih instituta, profesori poljoprivrednih fakulteta i drugi eminentni stručnjaci iz ove oblasti, ali i direktori zadruga.